U Srbiji je 45. dan vanrednog stanja. Da li smo zaista uspeli da izbegnemo katastrofalan scenario poput onog koji su doživele Italija i Španija i da li se približavamo samom kraju epidemije? Da li je epidemija uspela da iscrpi naš zdravstveni sistem i šta ako se pojave nova žarišta? Gost specijalnog izdanja emisije Sučeljavanje posvećenog epidemiji koronavirusa je pokrajinski sekretar za zdravstvo, profesor dr. Zoran Gojković. Sučeljavanje specijal u 21.30 na RTVO 1.